Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pitanje od jedne sestre ovdje u Švedskoj. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Moje pitanje je vezano za druženje sa osobama koji su vjernici i koji svjesno uzimaju kamatu. Pitanje se konkretno odnosi na one osobe koji su već upoznate sa tim koliki je grijeh uzimati kamatu, ali pri tome traže opravdanje za to svoje djelo. Ja znam da insan nekada ne može izbjeći taj neki susret sa tim osobama, ali ja mislim da druženje kao posjeta kući, na druženje kao posjeta kući i slično. Allah vas poživio. Amin. Dakle, počinioci velikih grijeha u islamu, kao što su oni koji uzimaju kamatu, kao što su oni koji čine blud, kao što su oni koji piju alkohol, kao što su oni koji se kockaju, kao što su oni koji su nepokorni, neposlušni svojim roditeljima, kao što su oni koji što ogovaraju, kao što su oni što prenose tuđe riječi da bi činili fesad i zavađu među muslimanima i tako dalje i tako dalje. Po mišljenju svih učenjaka ehli sunata wal džamaata su još uvijek u krugu islama. Međutim, njihov iman slabi zbog tog velikog grijeha i ostaće u krugu islama sve dok ne ohalale taj veliki grijeh. Dakle, čovjek koji čini veliki grijeh, a ubijeđen je da je to veliki grijeh, i da će ga Allah subhanahu wa ta'ala kazniti zbog tog grijeha i da njegov iman slabi zbog tog grijeha. Dakle, on je još uvijek musliman po stavu svih učenjaka ahli sunata wal džema'ata. A što se tiče sudnjega dana, ako umre takav, a prije toga se nije pokajao za činjenje toga velikog grijeha, on je tahte meši'ati Allahi. Dakle, on je u stanju da, ako mu Allah subhanahu wa ta'ala htjedne, oprostit će mu zbog nečeg dobrog što je učinio, nekog dijela skrivenog kojeg je činio, pa mu Allah subhanahu wa ta'ala oprostio, ili će ga kazniti u džahnemu jedno vrijeme da provede dok se ne iskupi za taj grijeh, i onda će, dakle, zato što je bio musliman, kad tad ući u džennetu. Što se tiče konkretno odnosa prema počiniocima velikih grijeha, ovdje ne postoji jedno opće pravilo da kažemo prema počiniocima velikih grijeha moramo se ponašati tako i tako. I to je pravilo vezano za sve one koji čine veliki grijeh. Ovdje postoji više faktora koji odlučuju na konačnu odluku jednog muslimana vjernika koji je svjestan da ti ljudi čine veliki grijeh, kako se prema njima ponašati. Dakle, nema jedno striktno pravilo. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem se ponašao u zavisnosti od situacije do situacije. Dakle, ti faktori su: da li taj čovjek zna i upoznat je sa svim šerijetskim tekstovima i koji ukazuju na opasnost tog velikog grija? Da li je njegov iman slab ili jak? Da li je njegov iman jak, ali on neke tekstove negira ili ne prihvata ili ih ne razumije? Da li ako ga ostaviš i okreniš mu leđa, da li ćeš ga još više gurnuti pa da od velikog grijeha, grješnika postane još
gori, nevjernik. Ili će se popraviti. Ako mu okreneš leđa, vidjet će šta je uradio, pa će se zbog toga popraviti. Dakle, sve su to faktori koji utiču na to kakav ćeš ti kao musliman, koji si svjestan tog velikog grijeha i koji ga ne činiš, se odnositi prema njim. Zabilježeni su hadisi, čak i u Buhari i Muslimu. Navešu vam primjer ashaba koji se zvao Abdullah, koji je pio alkohol. Bio je svjestan da je to veliki grijeh. Ali strast ga je vukla na to. I znao bi napiti se. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nekoliko puta izvršio kaznu bičevanja zbog pijenja alkohola nad njim. Jedne prilike, kada ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je izvršio kaznu bičevanja nad njim, jedan od prisutnih ashaba je rekao: "La'natullahi alejhi. Ma akthara ma yu'ti bihad." Kaže ovaj ashab, neka je Allah ovo prokletstvo na njega, neka ga Allah prokune. Koliko će još puta uraditi ovo zbog čega zaslužuje ovakvu kaznu? Pa je čuo poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovog muslimana koji proklinje ovog velikog griješnika od ashaba. Jel tako? U to vrijeme. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem ukorava ovog ashaba i kaže: "Nemoj ga proklinjati, jer ja zaista znam da on voli Allaha i njegovog poslanika." Sallallahu alihi wasallam. Dakle, poslanik sallallahu alihi wasallam je izvršio ono što je Allah tražio da se izvrši nad ovim čovjekom. Ali i dalje je ukazivao milost kao prema ostalim muslimanima, kako ga ne bi otjerao grubošću u kufr. Jel' tako? S druge strane, skroz suprotna situacija. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio muslimanima da izađu, da opreme se i da izađu sa njim u vojni pohod u bici na Tebuku. Pa su munafici dolazili jedan po jedan i tražili opravdanje da izostanu iz te bitke. Među onima koji su tražili opravdanje da ne odu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u ovaj važan vojni pohod, bili su i trojica muslimana, vjernika, mu'mina. Jedan od njih je Ka'b ibn Malik radijallahu ta'ala an. Pa su tražili opravdanje. I nisu otišli sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. I kada se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio, naredio je muslimanima da ne komuniciraju, da bojkotuju ovu trojicu vjernika, koji su zajedno sa ostalim munaficima izostali iz bitke na Tebuku. Pa je čak naredio članovima njihovih porodica da ih bojkotuju. Da ne pričaju sa njima. Jel' tako? Totalni bojkot. Dakle, nema milosti. Ali u stvari ovo bila skrivena milost poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tom metodom znao da će se oni pokajati i pokajali su se, pa je Allah dželešanu objavio u suri At-Tauba njihovo pokajanje. Jel tako? Dakle, u zavisnosti od situacije. Došao je čovjek kod Abdullaha ibn Abbas radijallahu ta'ala an i pitao ga da li će Allah oprostiti onome koji izvrši ubistvo, koji ubije nevinog čovjeka. Pa je Abdullah ibn Abbas radijallahu ta'ala an huma rekao: "Ne, Allah subhanahu wa ta'ala taj grije neće oprostiti." Pa mu je citirao ajet koji ukazuje na veliku i žestoku kaznu onoga, onome koji ubije nepravedno čovjeka. "Ma yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazahu jahannam khalidan fiha." Kaže onaj koji ubije vjernika namjerno, njemu će kazna biti jahannam u kome će vječno ostati. Druge prilike dolazi čovjek i postavlja, drugi čovjek, postavlja Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma isto pitanje, da li će Allah oprostiti ubici? Pa mu je Abdullah ibn Abbas ukazivao na Allahovu milost, da je Allahova milost bezgranična i da Allah oprašta onima koji se iskreno pokaju za bilo koji grijeh. Pa mu je citirao hadis kojeg bilježi Buhari i Muslim o čovjeku koji je
ubio 100 ljudi. Pa se pokajao, okrenuo na put pokajanja i na tom putu preselio. Pa su meleki ili meleci izmjerili dužinu puta od kojeg je krenuo do tog mjesta, je li tako, do mjesta do koje, na kojem je preselio, i od mjesta gdje je trebao učiniti teubu do mjesta gdje je preselio. Pa je bio za pedalj bliži mjestu gdje je trebao učiniti teubu. Pa mu je Allah subhanahu wa ta'ala primio pokajanje. Je li tako? Dakle, isto pitanje. Dva različita odgovora. Zbog čega? Pa su upitali učenici od Abdullah ibn Abbas, zbog čega si to ovakav dao odgovor? Prvi put si dao odgovor suprotan ovom prvom, ovom drugom odgovoru. Dakle, da ne, prvi put si rekao da Allah dželešan neće oprostiti takav grijeh. A drugom si rekao da Allah milostiv, da Allah hoće oprostiti grijeh. Pa Abdullah ibn Abbas objasnio da situacija nije bila ista. Kaže, što se tiče prvog čovjeka, njemu sam u oči vidio da je želio nekog da ubije. Pa sam mu citirao ajete u kojima Allah dželešanu prijeti žestokom kaznom onima koji hoće da ubiju. A ovom drugom sam vidio u očima da je nekog ubio. Pa se iskreno pokajao zbog tog velikog grijeha kojeg je počinio. Pa sam onda citirao hadis i tekstove koji će tu njegovu teubu, jel tako, još više pospešiti i produbiti. Tako da, dakle, u zavisnosti od situacije, ako vidiš da ako okreneš leđa muslimanu, ako ga budeš bojkotovao na neki način, ako vidiš da će ga to otjerati još u veći belaj, nemoj ga napuštati. Nemoj ga napuštati. Kada se desila potvora na Aishu radijallahu ta'ala anha, jedan od onih koji su prenosili tu potvoru, koju izmislio munafik Abdullah ibn Ubej, bio je i rođak od Aisha radijallahu ta'ala anha. Rođak od Ebu Bekra radijallahu ta'ala anha. Mustah ibn Athatha. On je bio sin od tetke Ebu Bekra radijallahu ta'ala anha. Majka od Ebu Bekra i majka od Mustah ibn Athatha su bile rođene sestre. Pa je bio jedan od siromaha koje i muslimana koje je Ebu Bekr pomagao. Ebu Bekr je bio bogat čovjek, bogat musliman. Pa ga je Ebu Bekr pomagao i davao je, odvajao je sadaku i pomagao je tog svog rođaka. Međutim, kada se desila potvora na Aishu radijallahu ta'ala anha, on je bio jedan od onih koji su prenosili tu potvoru. Pa nakon što je Allah dželešanuhu u objavom sure An-Nur ukazao na nevinost Aisha radijallahu ta'ala anha, poslanik sallallahu alaihi sallam je naredio da se izvrši kazna bičevanja za potvoru nad onima sahabima koji su učestvovali u prenošenju te potvore, a jedan od njih koji je i kažnjen ovim bičevanjem za potvoru bio je i Mustah ibn Athatha. Dakle, žestoka kazna. I nakon toga jedno vrijeme se ne prima svjedočenje od takvih ljudi. Kada se to desilo, Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu se zavjetovao, obećao je, naljutio se i rekao nikada više ovog velikog griješnika, koji je počinio ovaj veliki grijeh, nikada mu više neću pomoći kao što sam ga do sada pomagao. Dakle, okrenuo mu je leđa, bojkotovao ga je. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala ukorio ovaj postupak Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu. Zato što je Ebu Bekr htio da okrene u potpunosti leđa ovom što je počinio veliki grijeh. Pa ga je Allah dželešanuhu ukorio Ebu Bekra. وَلَا يَأْتَلِ أُلُوا الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَسَعَتِ أَيُؤْتُ أُلِي الْقُرْبَ. I nemoj da se zavjetuju od vas oni koji su činili dobro i koji su udjeljivali na Allahovom putu, da više neće udjeljivati svojim rođacima. Dakle, nema tog pravila za kojeg možemo opšte pravilo da kažemo kako se odnositi prema velikim griješnicima. Tu ima više faktora
A jedan od najznačajnijih je onaj ako ga bojkotuješ, da li će taj bojkot promijeniti njega ka boljem ili ćeš ga otjerati veći, još veći belaj. Ako će milost prema njemu i dalje druženje sa njim popraviti ga, onda je na tebi da se družiš sa njim, da mu ne okrećeš leđa. A ako vidiš da će ga popraviti to što ćeš ga bojkotovati, onda ga i bojkotuj. Ali u mjeri koja je dozvoljena. Jel' tako? I sve do trenutka dokad se promijeni. Ali ti ne smiješ učestvovati, čak i ako mu ukazuješ na milost i ukazuješ mu milost i družiš se i dalje s njim, moraš mu stalno govoriti o tom velikom grijehu i ne smiješ nikad doći i dovesti sebi u situaciju da sa njim učestvuješ u tom velikom grijehu. Da bi ga izvukao iz tog velikog grijeha. وَتَعَوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَتَقْوَى وَلَا تَعَوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَلَوَدْوَانُ kaže Allah Đelešanuhu, sura Al-Maide, i pomažite se na dobročinstvu i na bogobojaznosti, dakle u ibadetu. Nemojte se nikako i ne smijete se nikako pomagati u grijehu i neprijateljstvu. I to je osnovno pravilo. U grijehu ne smiješ nikog pomagati. Ne smiješ nikog slušati. Čak ni bamba, ni majku. Ako ti narede neki grijeh da uradiš. La ta'atan il mahluki fi ma'asijeti il halik. Nema pokornosti stvorenju, nepokornosti stvoritelju. Subhanak Allahumma bihamdik. Ašhedu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Allahu